koje traje od 19. septembra, trajat će do 25. dakle 2019. godine. U ovoj grupi svi imaju po 3 boda posle prva dva kola. Sastaju se domaćin Mađarska i Hrvatska, meč može da počne. Perišić je ugledao Rebića, Rebić je sjajno otkrio, Juri Gorban, Rebić stativa uz malo odbranu sigurno i golmana, ali to je bila prva šansa za Hrvatsku. 17. minuti, utaku Rebić šutira pred te Hrvati. Džuđak, kontra Džuđa ne meta, Kalenić ide i dalje opasno, Kalmar ne može Kalmar da pogodi nikako. 0-0, posle prvih 45 minuta. Evo Rakitića, odlična kombinacija Rebić za Perišića, nema gola, čiste to Mađari. Nova šansa Rebić, Rebić, interveniše Orban sjajno. Šalaj i Nemet, dupli pas, Šalaja i Nemeta, Šalaj, gol! Gol! 1-0 vode Mađari. Domaćin je blizu četvrtfinala. Sjajno su Nemeti i Šalaj odradili ovu akciju, ovaj dupli pas. Opet lopta za Šalaj, kakav start ide, ali da li ima vremena za još jedan napad Hrvata? Nema, Mađari su u četvrtfinalu. Idemo na sljedeći mjesto, to je utakmica između Italije i Danske. Kao što smo rekli, svi imaju po 3 boda. Italijani igraju toplo, hladno, dakle pobedili su Hrvate, oni izgubili od domaćina 3-0. Evo velike greške, lopta za Eriksena, Bright fight. Donnarumma spasava Italijane po ko zna koji put. Šone na Bright fight, opet Donnarumma, opet sjajni Donnarumma i dalje opasno interveniše Bonucci. Da je to u prvi 45 minuta po jedan udarac. Verati, Immobile, Tadus Majhela, još nekih pola sata do kraja. Verati uzima loptu, loptu daje Belotiju, Belotti ide, ima prostora Belotti. Majhel pata živu loptu. 89. minut, blizu smo kraj utakmice, dakle, sa ovim idu dalje Italijani. I Mađari, kakva šansa za Paulsena! To jest Italijani i Danci. Ali vidjet ćemo, Eriksen, još uvek sudija ne svira kraj. Vlapno za Dolberga, Bright Fight, gol! Bright Fight! 95. minut, Danci overavaju četvrtfinale, Italija ide kući. Italijani idu kući, dakle,
U 95. minutu je Bright White presudio Žabarima. Kakva lopta ovdje Eriksena za Dolberga, Dolberg za Bright White-a, Donnarumma nemoćan. Kraj utakmice, dakle iz ove grupe idu dalje Mađarska kao prva i Danska kao druga. Hrvati su završili treći, Italijani na posljednjoj četvrtoj poziciji. Mađari će čekati pobednika grupe, to je drugoplasirano iz grupe B, a Danci pobednika grupe B. Doviđenja i prijatno do prvog finala. Citerò, jubiram, citerò, jubiram. Pozdrav iz Budimpešte, pratimo završnicu grupe B. Šveđanima je potrebna pobjeda protiv Engleske, dakle i sa bodom sigurno ide dalje. U drugom meču zastaju Irska i Austrija. Kane Rashford, velika šansa u 30. minutu. Sjajna lopta Kane za Rashforda. Henderson, Alexander Arnold, uff, kakav potez Arnolda, centar šut za Rashforda, ne mogla. Ovaj se još jedan put, ovaj potez Henderson, Sancho, Rashford, ovaj gola. To je to što su prvi 45 minuta, nema golova, tri pokušaja i veza. Sterling, Kane, nego Sterling, opet Sterling, povratno za Kane-a. Nema ni ovog puta, ništa od gola, bit će korner za Englesku, izvodi ga Henderson, lopta na Kane-a, kakva je ovo bila prilika, i dalje lopta kod Engleza, veliki pritisak Engleza. Arnold, Henderson za Rashforda, Rashford šutira gol, gol! Vode Englezi od 60. minuta. Iz kolena upalio Rashfordovu loptu i pogodio. Fantastičan gol. Sterling, evo opet Rashforda. Kane ne stiže te lopte. Gužva je ovde. Ali na kraju će biti ovo samo korner. Rasišao je Šveđani, novi napad Engleza, mnogo su bolje Englezi, gospodo nemaju sada traže od Šveđani, lagano se, samo da pregledu u kraju utakmicu, kakva akcija, kakav gol, 2-0 za Englesku. Overili su prolaz dalje Englezi. Čeka se samo da sudi osvira kraj i da, to je to, Engleska je u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Dakle, oni su u četvrtfinalu evropskog prvenstva, doviđenja. Evo i druge utakmice grupe B, sastoji se Austrija, Irska, Austrija je potrebna pobjeda protiv Irske da bi prošli dalje. Englezi će najverovatnije na Dansku ukoliko ne pobedi Irska na ovom meču. Prvo prilike za Burgstallera i kako greška Randolfa. Burgstaller. Alaba. Opet Burgstaller za Arnautovića. Bilo je ovo blizu. Alaba. Alaba pa Burgstaller, evo sada Arnautovića, preti Austrija, Arnautović i Duffy. Arnautović i dalje, ne može Duffy da mu uzme loptu, napada ga sad Arter, ne može ni on, odličan šuter šuta Alaba. Koliko je ovo bilo blizu.
He came in hard, very hard. Sad ovdje evo Magira, uuu, oštro, ovo je za prekršaj, ništa sudija nije svirao. McCarthy za Hendrika, povratno za McCarthy, a gol! Kakva golčina McCarthy-a! Kakva golčina McCarthy-a! 1-0 Irska od 20. minuta. Požrtovani borbeni Irci. Ireland have made their breakthrough, so can they build on it? Irci prvi na tabeli, idu na Dansku. Englezi bi onda išli na domaćina, ali da vidimo evo šta Bicera. Ubace Arnautović 1-1. Da, sad će to oni da se završi ovo utakmica prvo. Za 4 minuta smo vidjeli 2 gola. Kako ovdje prošla ova lopta. Burgstaller. Evo lopta za Sabitzer. Sabitzer probire, ubacuje Arnautoviću. Randolph je ovo fantastično skino. Zicer. McCarthy sada pokuša. Korner za Irsku. Interveni se će tu Sabitzer, povukao je kontru i pa nema više vremena, kraj prostora vremena, 1-1. Bolja Austrija. Long za Maguire, Maguire se okreće. Novi naleti Irske, long, long! Pa šta je Lindner odbranio sada? Poleti još jedan put. Retko ko bi ovo odbranio. Malo odbrano turnira možda. Za sada. Arnautović. Alaba centrira sada na drugoj strani. Opasno, bit će korner. Ne, ipak neće. Alaba. 92. minut. Čeka se posljednji zvižduk. I evo ga. 1-1. Austrija je ispala, doviđenju prije. Žitero, jubira me. Žitero, jubira me. Dobar dan, evo i grupa C, utakmice između Albanije i Francuske. Albancima je potrebna pobjeda, Francuzi sa bodom. Idu dalje. Počela utakmica. Dembele. Dembele. Stranu za Mendy. Centrina Mendy. Ispucali su. Pogba je šutirali. Strako što gani. Biće korner. Kante. Ide se lopta do Pavarda. Pavard visoko iznad prečke. Neprecizno. Pogba za Griezmana. 12 minuta. Dalje pritisak Francuza. Ne mogu Albanci iznesu loptu. Korner, Griezmann na Pogbu, preko gola. Jelim Bele prodire po levoj strani, ostane za Mendija, Mendy za Žirua, Žirua ulazi kazani prostor, povratno za Griezmanna, prečka! Dembele, Pavardu, kako se brane Albanci, požrtovani su zaista, evo nove šanse, lopta za Mendija, opet tiki prečke. Kaj prvi 45 minuta, 8 šuteva su imali Francuzi. Mbappe greši sada, Sadiku, kakva sada šansa za Albaniju, Grezda, branilo Lloris. Pavard, Žiru, opet strakoša. Novi naleti Francuza, Griezmann za Žirua, povratno za Griezmana, lopta pored gola. Bližimo se kraju utakmice, 2-3 minuta, ostalo Mbappe, izblokiran Mbappe, bit će korner. Odbija tu do Pavara, opet izblokiran, da li ima šanse za Albaniju da organizuju kontru, nešto nema. To je to, kraj utakmice, 0-0. Veliki pozdrav i Mađarske. Druga utakmica ove grupe između Norveške i Belgije. Norvežanima je dovoljan bod da proću dalje, Belgijancima je potrebna pobjeda. Evo Azar, Azar za Lukaku. Lukaku 1-1 gol! Vode Belgijanci!
Vodi Belgija 1-0 od 20. minuta. Strelac Lukaku, sa ovim idu dalje Francuzi i Belgijanci. Lukaku, Mertens, Hazard 2-0. Kakva igra Belgije! Fantastično igraju sa ovim, Francuzi završavaju na prvoj, a Belgijanci na drugoj poziciji. Čekat će bolje iš najboljeg izvuka. E, kakva je bila prilika sada Surta intervenisao. Završeno prvo to vreme. Još 10 minuta do kraja utakmice. Odegaard, King ne stiže, ali Odegaard! Autogol Odegaarda! Alderweireld je dao, postigao autogol i to je 2-1. Kakva takva nada se vraća Norvežanima sada. King. He's got away. Sada Norvežani moraju da napadnu do kraja, imaju još 5-6 minuta. Odegaard, Odegaard izblokiran je, Odegaard, još jednom pokušava, nema ništa toga. Bližimo se kraju, bližimo se tom 90. minutu, mogu li Norvežani do gola i prolaze dalje. Elian Usti! Tako su ovo izblokirali Belgijanci, treba samo da iskucaju loptu, iskucali su je u auto, lopta za Norvešku. Selnes! Elian Usti ne stiže do te lopte, ali greši Vertonghen. Elian Usti gol! 94. minut! 2-2! Norveška ide dalje, Belgija ispada s ovim. Kakav preokret Norvežana! Kakav povratak! Produžio sudnija 2 minuta u takmičenju, a Norveška je dala gol u 94. U prošla dalje čekat će pobednika grupe D. Šok za Belgiju. Belgija je šokirana. Doviđenja i vidimo se u četvrtfinalu. More than capable of dealing with it, an experience that can benefit them all. Ci terò, iubiram. Ci terò, iubiram. Stigli smo i do posljednje grupe, grupe D, gdje će pobedni grupe ići na Norvešku, a drugoplasirani na Francusku. Od toga će mnogo zavisiti između ove utakmice, ukoliko Bosanci pobede Portugalce, ovdje će biti prvi, ukoliko bude nerešeno Portugal je prvi, dakle po četiri bode jedni drugi. Vidimo, evo prve šanse za Bugarska, Island ovdje ukoliko pobedi neko ima velike šanse da ide dalje. Bugari su tačni, Bugari nemaju neke šanse, ali Islanda nimaju ukoliko pobede. Prvo po vremenu prošlo bez golova, dakle Islandu treba gol. Još nisu dali gol na ovom prvenstvu, svjetski šampioni, neće ga ni dati. 91. minut, sjajna šansa za Finn Bogasona da odvede Islandu u četvrtfinale, ali ne, ovog puta nisu uspjeli da postignu gol. Tako da vidimo još ova šansa je ostala. Nema, to je to, kraj utakmice Bugarska, Island 0-0, Islanđani se opraštaju od daljeg takmičenja. Evo utakmice, dakle, između Portugala i Bosne, gdje će... Može se reći da će se sada odlučivati o ko će biti prvi, a ko drugi. Jer su Islanđani nešto ranije završili bez golova sa Bugarskom. Gledeš Ronaldo! Tako ćemo udarati Islanđu. Šekić, Bernardo Silva. Evo dobio prilike sa gol linije, Pjanić ispucao. Sa gol linije, Pjanić ispucao loptu, novi napad, Ronaldo! Ovi udarci, Bernardo Silva izvedi kornera, opet na Ronaldo, Semedo,
Ronaldo ne stiže lopta do Ronalda. Pritiskaju Portugalci. Evo Ronaldo opet za Bernardo Silva. Lopta je ovo radio Bernardo. Ronaldo, kakva lopta za Guedesa. Ali nema ni ovog puta ništa od gola. Pjanic goes looking. Forward it goes. Opet Ronaldo, sebičan je bio sada, mogao da asistira. Silva za Ronaldo, opet Ronaldo, 1-1 Ronaldo, opet i mašice gol, opet je bio sebičan. Džeko, isto to je Ronaldo, daj, to je bilo to. 0-0 prvo vreme, 7 pokušaja kako se Portugalaca. Ronaldo, evo se ne da, opet su izblokirani Portugalci. Cimirat, Višća, Džeko, Pjanić i Pepe Pjanić, uspešni 1-0 vodi Bosna. Kakva akcija Bosanaca, pa ovakvu akciju nismo vidjeli do sada na prvenstvu. Fantastično su razmenili ovdje par pasova. Odlično. Pjanić bio uspešniji od Pepe u dijalog. Za uvedeš, evo lopte za ipak. Ronaldo uzima loptu, uzima Ronaldo loptu i opet ne može da stava da se hića. Trenirat za Pjanića. Pojem gola. Evo Šehića, heroja ove utakmice. Bosna je u četvrtfinalu. Žitero, jubira me. Žitero, jubira me.